Rukometni klub Sloboda počeo je pripreme za nastavak sezone. Između ostalog čeka ih i Evropsko proljeće. Na koji način se pripremaju i kakva su očekivanja od predstojećih izazova? O tome ćemo u nastavku. Naš gost je šef stručnog štaba Rukometnog kluba Sloboda, Mirko Mikić. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala što ste gost jutarnjeg programa. Dobro jutro i hvala na poziv. Evo dakle, za početak da kažemo, okupljanje igrača je realizovano prije dva dana, čini mi se. Okupilo se 23 igrača, čini mi se tri nedostaju. Kako je sve proteklo? Pa da, mi smo se u ponedjeljak 8. smo se okupili. Smatrali smo da je to negdje optimalni neki period da se igrači dovoljno odmore, da prođu ovi praznici, da ih dodatno ne remetimo nekim ponovnim slanjima kući. Za sada ide sve dobro iz ovog što nam fali nekoliko igrača. 3-4 igrača su nešto još uvijek i povrijeđeni. Neki se vraćaju iz povrijeda. Imamo, kažem, nažalost, samo jednog reprezentativca koji je na Evropskom prvenstvu za Bosnu i Hercegovini. Ovo smo imali tri, to jest na početku četiri kandidata koji su konkurisali za Evropsku. Dvojica su prošli, jedan se povrijedio, jedan večeras će predstavljati Bosnu i Hercegovini. Tako da, uz odsustvo nekoliko momaka, morali smo priključiti i četiri kadeta 2008-2009. godište, koji onako dosta dobro se snalazi do sada u svemu tome. Tako da, zadovoljni smo ovako kako se odvijao do sada, do ovih par dana. Sudeći prema pres konferenciji koju ste organizovali, jako ste optimistični kada govorimo o predstojećim izazovima, ali evo za sam početak da rezimiramo prvi dio sezone. Dakle, Sloboda je završila na 6. mjestu, negdje bilo je prostora možda i za neke dodatne bodove. Ja sam sigurno, što se tiče Premier lige, da nismo zadovoljni u potpunosti, pogotovo sa startom. Mi smo, recimo, u drugom dijelu pronašli donekle tu neku svoju formu, našu igru i uveliko popravili taj rezultat. Na početku smo imali, moram istaći, zaista loš raspored. Smatram da smo u prvom dijelu imali najloši raspored od svih premier ligaša, što znači da ćemo sada u ovom drugom dijelu imati najbolji raspored od svih ekipa koji konkurišu u premier ligi. Tako da, ne praveći nikakve alibi, imali smo nekoliko poteškoća početkom sezone uz objektivno lošu nešto igru, lošiju formu. Eto, na sreću, uspjeli smo se probuditi, pronaći neku svoju igru, postepeno podizati kvalitet naših izdanja i sigurno popravili krajem malo i rezultat i utisak, što nam svakako daje za jednu obavezu u drugom dijelu da nastavimo tim putem. To jest, imamo ogroman motiv da popravimo neke stvari koje nisu bile dobre, da opet kažem, popravimo utisak, da sami sebi dokažemo da je ovaj prvi dio sezone bio samo skup nekih slučajnosti koje su uticali da rezultat ne bude onakav kakvom smo se mi nadali. Kada ste već spomenuli raspored Premier lige za drugi dio sezone, dakle, kakav je raspored, šta je ono što vas očekuje? Pa mi sigurno u drugom dijelu sezone, što se tiče Premier lige, imamo vrlo povoljan raspored. Ja, ne želeći da podcjenjujem, da omalovažavam ni jednu drugu ekipu, mi zaista nam dolaze skoro sve ekipe iz gornjeg dijela tabele. Mi u tom smislu imamo 2 do 3 gostovanja koja će biti onako dosta nezgodna. U prvom dijelu smo, recimo, imali skoro sva gostovanja. Imali smo sigurno 8 gostovanja, nijedno nije bilo lagano. Sad ćemo imati 2 do 3 gostovanja koja će nam biti nezgodna. Ovo ostalo sve, recimo, ekipa koja je prva, druga, treća ili četvrta, onda nam svi dolazi u Tuzlu, što je svakako u sportu značajno, i za krajnji ishod, i za motiv igrača, i za taj mentalni neki pristup u utakmici. Tako da smo optimistični kada je u pitanju taj segment. Dakle, sigurno, opet kažem, sve je do nas. Mi moramo mnogo bolje igrati, mnogo kvalitetnije raditi, pokazati mnogo više u Premier ligi nego što smo pokazali u prvom dijelu, ali eto, to je neka jedna stvar koja nam ide na ruku, to jest taj raspored. Tako da, što se tiče Premier lige, očekuje nas zaista velika borba da pokušamo popraviti ono što nije bilo dobro. I onda dalje, jel, imamo takmičenje u okviru Kupa Bosne i Hercegovine i ono s čim smo mi ponosni, jel, osminu finala Eurokupa koja je ove godine Sloboda uspjela, da se kaže, istorijski obezbijediti. Kada je bila pres konferencija, jedan od vaših igrača je rekao, dakle, htjela bi da se malo zadržimo na ovom optimizmu, novi trener, novi igrači, dakle, ostalo je negdje prostora za dodatno uhodavanje, pa stoga, evo, vjerujem da je i to jedan od razloga za optimizam ovoga proljeća. Ma svakako. Mislim, gledajte, uvijek može bolje. U svakom poslu, tako i u sportu i u rukometu, mi uvijek težimo bolje, uvijek težimo više, i onda kad odigramo gotovo
perfektnu utakmicu, uvijek se nađe neka zamjerka gdje se moglo još bolje odraditi. Tako da sigurno mi smatramo da ima mnogo, mnogo prostora za napredak. Kao što je rekao, to je rekao naš kapitan Emir Suhonjić, kao što je on rekao, prije svega ja sam bio novi trener, trebalo je da se malo uhoda, da ja upoznam dosta igrača. Pored toga 8 novih je bilo momaka koji su konkurisali za prvi tim i svakako da nam je bilo potrebno određeno vrijeme da se to sve uhoda, da se osjetimo, da se prije svega igrači osjeti između sebe, zatim da se ja adaptiram na neke stvari, da ja adaptiram igru prema njima. I kažem, na početku priče sam vam i rekao da je to krajem prvog dijela sezone malo počelo bolje izgledati, odbrana je došla na svoje, napad je bio kudikamo konkretniji, tako da opet kažem, ja sam zaista optimističan kada je u pitanju drugi dio. Kada su u pitanju evropski nastupi, šta je ono što vas čeka, koliko su vam to izazovi, negdje svi vjerujemo zaista u uspjeh, jer je negdje malo i trend i običaj da rukometaši Slobode malo i bolje igraju sa proljećem, evo sticajem okolnosti. Jeste, da, pa to sam ja saznao skoro da je to negdje tradicionalno već sezonama, da se u drugom dijelu pružaju kvalitetnije izdanje, ja svakako tome nadam. Što se tiče evropskog takmičenja, mi smo već, kao što sam rekao, napravili istorijski uspjeh. Prošli smo 3 kola, dakle došli smo u osminu finala Evropa kupa. To je, za ljude koji ne znaju, za gledalce koji ne znaju, to je treće po rangu pojačini takmičenje u Evropi. Tako da smo zaista ponosni na to. Međutim, nismo se zadovoljili samo tim. Mi smo imali, ne može se reći sreća, ali imali smo sreću da izbjegnemo neke protivnike, potencijalno vrlo, vrlo nezgodne ekipe koje u suštini samim žrijebom, recimo, bi znali da ih ne bi mogli proći. Ovako smo izvukli slovenačku Krku s kojom možemo igrati. Mi već njih pomalo skautiramo, već ih gledamo. To je onako tradicionalno slovenački prepoznatljiva ekipa po njihovom stilu rukometa. Gaje brz rukomet, imaju nešto niže igrače koji su tehnički izuzetni. Međutim, smatram da imamo svoje šanse da uz određenu dozu sreće i u igri i tokom ovih priprema, to jest konkretno mislim na povrede, da nas mimoiđu povrede, da nam se regenerišu povrijeđeni igrači. Pokušat ćemo dovesti još jednog, dva igrača u ovom pripremnom periodu. Smatram da imamo svoje šanse da prođemo i napravimo još jedan iskorak, što je bilo svakako istorijski uspjeh u Bosni i Hercegovini, jer niko do sada nije napravio dalje od osmine finala u ovom takmičenju. Tako da je i to dodatni motiv. Mi ćemo se fokusirati za sada na to takmičenje, zato što su nam to prve dvije utakmice u 2024. godini. Igramo prvu u Mejdanu 11. februara. Nadam se puno je dvorani, ali igramo u velikom Mejdanu, jer je zaista onako nekako sumorno gledati kad je velika dvorana slabo ispunjena. Zaista da. Onako i eho neki odjek igračima je to dosta teško, međutim, ukoliko dođe 2 do 2,5 ili čak više hiljada ljudi, smatram da imamo velike šanse da napravimo dobar rezultat u prvoj utakmici. I tekako vjerujemo da će publika odgovoriti upravo svom zadatku. Mnogo vam hvala što ste ovoga jutra bili dio jutarnjeg programa. Mi vam želimo svu sreću u nastavku sezone, ali i na evropskim nastupima, tako da što se tiče jutarnjeg programa, i tekako ćemo pratiti sve vaše aktivnosti. Hvala na pozivu i hvala na lijepim željama. Hvala još jednom.